Od 1. januara Kosovo jednostrano ukida vize za građane Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina nikad neće priznati Kosovo. Mi se rukovodimo zvaničnom politikom Srbije, poručio je Milorad Dodik dodajući da bi, kako je kazao, muslimani šiptarima dozvolili ulazak u BiH sa ličnim kartama, ali da RS to neće dozvoliti. Vlada Kosova na čelu sa Aljbinom Kurtijem odlučila je jednostrano ukinuti vizni režim za građane Bosne i Hercegovine. Ovu informaciju objavio je Kurti na svom Facebook profilu, navodeći da će građani Bosne i Hercegovine od 1. januara 2025. godine sa ličnim dokumentima moći putovati na Kosovo. Međutim, važno je istaknuti i to da će državljani Kosova i dalje morati poštovati viznu politiku Bosne i Hercegovine prema Kosovu. Podsjetimo, vizni režim u Bosni i Hercegovini je uslovljen vetom vladajućih političara iz RS-a, budući da odbijaju ratifikaciju sporazuma o mobilnosti za slobodno kretanje sa ličnom kartom. O tome je govorio i Kurti. Dok entitet RS-a odbacuje ratifikaciju sporazuma o slobodnom kretanju koji je moja zemlja prva u regionu ratifikovala u parlamentu, odlučio sam da prekinem čekanje. Na ovu informaciju reagovao je Milorad Dodik, poručivši da Bosna i Hercegovina nije priznala samoproglašeno Kosovo i da neće priznati ni ulazak Albanaca sa ličnom kartom. Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo. Samim tim ne može ni da uvede na taj način i neće to ni desiti. Dakle, to pozivanje kako je Srbija dozvolila da se ličnim kartama to putuje kroz Srbiju, pa Kosovo je sastavni dio Srbije. Politika, državna politika Srbije, to tako kaže. I mi stojimo iza te politike, znači nemamo ništa drugo da vidimo. A mislim da prepotencija koju on unose u taj proces ne može mnogo pomoći. Dakle, mora se razumjeti. Da, kada su postavljali taj cilj, morali su znati da Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo i da neće naravno ni priznati ni ulazak Šiptara sa ličnom kartom u Bosni i Hercegovini. Naravno, muslimani mi to uradili, evo, Republika Srpska neće.